otvaram drugu sednicu gradskog veća koja je sazvana na osnovu člana 13 poslovnika o radu gradskog veća grada Valjeva. Miliona, kod obrazovanja osnovnog i srednjeg, proglašenje vanredne situacije. I Tijana Todorović, rukovodilac odeljenja za lokalni razvoj, privredu i komunalne poslove. Peta tačka. Utvrđivanje predloga rešenja o davanju saglasnosti na izmenu i dopunu programa poslovanja javnog komunalnog preduzeća Vidrag Valjevo za 2020. godinu. Manje su od plana za 2020. godinu za 3%. Kako ima neki pitanja odgovor? Sa budžete koji su se odigrali tokom 2019. godine. Ukupni rashodi su realizovani u iznosu... Konstatujem da je gradsko veće donelo za... 95 miliona dinara odnosi se na obaveze po kreditu KfW 4, odnosno preduzeća, redovnog poslovanja u iznosu od 374. Suludo raditi pokrivanje, a kanalizaciona i vodovodna mreža je... ...petarske godine. I to za sledeće godine. Od 1. januara do 31. marta i od 1. januara do 30. juna. Hvala.